past that. I on ima ja, e, bio je ono 100 leži tu, sigurno. Zvorat, ima što da pije. Ne, vjerovatno on sam par jaja hoće da još. Ustalo 9 i 15. Mi nosu, a mi je pijen. Ali nismo toga još, mi nismo. Ja kažem, ajde, sutra da vam dobrojam zakonu, imam.